Uz najveće počasti, ruski ministar vanjskih poslova Sergej Lavrov dočekan je na Banjalučkom aerodromu Mahovljani. Nakon toga na temeljima srpsko-ruskog hrama susreo se sa predsjednikom RS-a Miloradom Dodikom. Kako je rečeno, ta pravoslavna građevina biće jedan od osnovnih elemenata saradnje. Današnji događaj je veliki doprinos daljem jačanju duhovnih i kulturnih veza, jedinstva koje spaja dva naroda i iskrenog prijateljstva i ljubavi jednih prema drugima. U Banja Luci je šefu ruske diplomatije dodijeljen i orden Republike Srpske na ogrlici, a za izuzetno značajan doprinos učvršćivanju političkih i prijateljskih veza. Razgovori sa zvaničnicima manjeg BH entiteta za Lavrova su bili detaljni, ali i interesantni, a razmotreni su i odnosi države i ovog BH entiteta. Na sastanku smo razmotrili i regionalna pitanja. Rusija se zalaže za poštovanje Dejtonskog mirovnog ugovora, a bilo kakve reforme u Bosni i Hercegovini su moguće uz dogovor dva entiteta i tri naroda. Mi ne namećemo odnos ili-ili. Nedopustivo je da neko sa strane postavlja stav ili ste na strani Rusije ili protiv. Dodik je zahvalio na realizaciji obećane posjete te naglasio da dvije zemlje i narod veže prijateljstvo i dobri odnosi. Želim da, i to smo danas i rekli, odbacim bilo kakve spekulacije i tvrdnje koje čujemo sa druge strane koje govore o lošem utjecaju Ruske federacije ovdje i da kažem da je Ruska federacija za nas prijatelj s kojim mi želimo da razvijamo višestruke odnose na svim pitanjima, prije svega ekonomskom i kulturnom, obrazovnom i na svakom drugom nivou i političkom. Dodik je zahvalio Lavrovu na principijelnom stavu Rusije kada je u pitanju Dejtonski sporazum, a posebno kada je u pitanju ruski veto na uloženu rezoluciju u Savjetu bezbjednosti UN-a u kojoj je srpski narod optuživan kao genocidan. Ono što je Republika Srpska radila u prošlosti jeste, i to smo ponosili, nije dozvolila Bosni i Hercegovini da uvede sankcije Ruskoj federaciji, jer mislimo da je to nepravedno i da vrijeđa naše bazične interese. Nakon razgovora ruskih i zvaničnika RS-a upriličen je sastanak kome je prisustvovao i ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić. Inače, tokom posjeti Lavrova Banja Luci, policija RS-a je preduzela najviše mjere osiguranja. Angažovano je oko 1000 pripadnika MUP-a RS-a. Na trasi kretanja postavljene su i ruske zastave, a nosili su ih građani koji su se okupili ispred mjesta gdje je 17. septembra osvještan kamen temelja za izgradnju ruskog hrama.